Kurban Bajram je najznačajniji blagdan muslimana. Kao što veličinu ramazanskog Bajrama određuje vrijednost i badeta posta, tako vrijednost Kurban Bajrama određuju i badeti odlaska na hađ i klanje Kurbana. Muslimani vjeruju da istinska bogobojaznost vodi najvišem stepenu ljudske plemenitosti, stoga je zadaća svakog ljudskog bića da razvije i usavrši svoja plemenita svojstva. Bajram je vrijeme međusobnog potpomaganja, dobročinstva i čestitosti. Bajram nas uvodi u stanje vjerničkog duhovnog uzdizanja, ali nas snažno obavezuje na brigu o bratu i komšiji, zajednici i društvu. Pozivam vas da u danima ovog blagdana obnovimo i pojačamo svijest o bolu i nevolji drugoga. Obraćajući se vjernicima muftija Tuzlanski, Vahid Efendija Fazlović pozvao je na humanost i nastavak brige o onima koji su zapali u kušnje zbog prirodnih nepogoda u proljeće i u kasno ljeto ove godine. Ne mojmo napustiti i zaboraviti ljude kojima je pomoć potrebna. Činjenje dobra i međusobno pomaganje imperativ je Boga svemogućeg koji treba poimati kao najviši princip ljudskog postojanja. Draga braćo, i poštovane sestre. Allaha uzvišenog molim da vam podari dug život o plemenjen lijepom naravi i dobrim dijelima i da ispuni sve vaše najveće želje. Svim muslimanima povodom Kurban Bajrama upućujem iskrene čestitke u nadi da će svoju duhovnu radost podijeliti sa svim ljudima. Bajram Šerif Mubarak Olsun. Simbolika Kurbana temelji se na žrtvi i bogobojaznosti. Svake godine za vrijeme hađa u mjesecu Zul Hidžeu, vjernici kolju kurban koji je najčešće ovan, te od njega trećinu dijele siromašnjima, trećinu rodbini i komšijama, a trećinu ostavljaju za vlastite potrebe. U Bosni i Hercegovini je običaj da se kurban kolje ujutro, odmah poslije Bajram namaza, a može se zaklati drugi ili treći dan Bajrama.